Iako ne potpuno otvoreno, ali stranci pritišću Bosnu i Hercegovinu da usvoji set zakona o akcizama. Traže da se nastavi raditi na ovom pitanju, jer je ono, kako je danas istakao direktor Evropske komisije za susjedsku politiku i pregovore o proširenju Christian Danielsson, od velike važnosti za finansiranje infrastrukturnih projekata. Jednako tako je i činjenica da do sada BiH nije bilo u mogućnosti da ostvari bilo kakav napredak po ovom pitanju. Zbog nemogućnosti da riješi ovo pitanje, nekako su ostale po strani dalje aktivnosti, naredni koraci u realizaciji reformske agende. Akcize jesu bile sastavni dio reformske agende kada je riječ o akcizama na duhan, duhanske proizvode i alkohol. Danielsson je danas u Narodnoj skupštini Republike Srpske sa predsjednikom Nedeljkom Čubrilovićem razgovarao i o projektu podrška administrativnim strukturama za poslove integracije u EU parlamenata u BiH. Čubrilović očekuje da će ovaj projekat biti završen narednih godinu dana i da će u njega biti uključeni svi parlamenti u BiH. Da ćemo biti u prilici do godine da otvorimo novi projekat i da smo na dobrom putu za ostvarivanje ciljeva Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, a to je put Evropske unije. I Christian Danielsson očekuje da će parlamenti u BiH raditi na jačanju kompromisa i inkluzivnosti, te istakao da proces evropskih integracija ne treba voditi novim podjelama, već treba da bude inkluzivan. I nemam sumnje da će između ostalog i ovakvi twinning projekti pomoći u jačanju upravo takvih kapaciteta. Mi smo također razgovarali o pitanjima koje se tiču procesa dostavljanja odgovora na upitnik kao jednog vrlo važnog koraka u kontekstu evropskih integracija. Ja sam jednako kao i juče što sam uradio, evo i danas ponovo ću iskoristiti priliku da još jednom naglasim važnost zadržavanja ovog fokusa na realizaciji reformske agende. Očekivanja su od Bosne i Hercegovine da nastavi sa reformama prije svega javne uprave, vladavine prava i borbe protiv korupcije.